Najmlađa opština u Republici Srpskoj Stanari dalje nastavlja da se razvija i radi na infrastrukturi na cijeloj svojoj teritoriji. Planom kapitalnih ulaganja otvorena je nova trasa puta u Radnji Donjoj, kojom će mještanima ove mjesne zajednice biti olakšan put do centra opštine. Prošle godine urađeno je zaista puno, a ove godine bit će još i više. Jedno od tih početak i izgradnje ovoga puta Toprec i crkva u dužini 2 km. Kao što možete i da vidite, danas su građevinske mašine na terenu, vrše pripremne radove za izgradnju jednog puta koji zaista da bude odgovara lokalnom kategorisanom putu. Prvi čovjek Stanara Dušan Panić dodao je da i u ovom projektu, kao i u većini, pomoć imaju od narodnog poslanika Gorana Jerinića. U okviru politike koju kreiramo na području opštine Stanari, ovo je sigurno veliki doprinos za samo mjesnu zajednicu Donja Radnja, a naravno u narednom periodu ćemo posjetiti svi ostali 14 mjesnih zajednica koji su u opštini Stanari. Stanovnici Radnje Donje ističu da će im ova trasa biti od velikog značaja, jer će sada bližim putem moći do same opštine. Od prilike ovdje gravitira oko 130-140 domaćinstava, a inače ovaj put, kad izlazimo ovdje kod crkve, on povezuje još mjesne zajednice Vitkovci, Gornja Radnja i Rastuša. Znači i ti ljudi se služe ovim putem. Putujem svakodnevno Radnja Stanari. Ovaj put nama znači 50% udaljenost od opštine Stanara, odnosno vezano za taj dio Stanara. Za 4 km mi smo bliži Stanarima nego drugim dijelom puta, odnosno da izlazimo na drugu dionicu puta. Panić je istakao da će u naredne 4 godine svi lokalni kategorisani putevi biti asfaltirani. 21 km asfaltnog puta opština Stanari će izvršiti u ovoj godini, odnosno asfaltirati. Da preko 10.000 kubni metara posipnog materijala na 163 metra kad je u pitanju lokalni nekategorisani putevi, odnosno koji još nisu asfaltirana. Najavljeno je da će u narednom periodu dionica Topreci crkva biti asfaltirana.